Nama je velika čast i zadovoljstvo što zajedno sa ISAPS-om, sa profesorom Draganom Primorcem, možemo biti partneri u ovom simpoziju. Radi se o 11. konferenciji ISAPS-a, a ta konferencija, o čemu će više govoriti profesor Primorac, predstavlja zapravo najznačajniji i najjači znanstveni skup u Europi 2019. godine. On se događa u Hrvatskoj, događa se u Splitu, a ono što nas posebno veseli i čini nam zadovoljstvo, što ovih 20 ljudi, odabranih kao najbolji studenti sa sva 4 Hrvatska medicinska fakulteta, mogu biti zapravo naši predstavnici, komorini predstavnici na tom simpoziju. ISAPS je osnovan 1997. godine u Washingtonu. Točnije tih dana profesor Moses Schoenfield sa George Washington sveučilišta, kolega Stanimir Pavlović i sa Mayo klinike i niz drugih su zajedno sa mnom participirali u stvaranju nečega što je danas postao svjetski brend. Vi nemate organizaciju u ovom trenutku na svijetu koja u svom sastavu ima 4 dobitnika Nobelove nagrade koji rade u znanstvenom odboru, točnije profesorica doktorica Ada Jonat, Aaron Chehanover, Robert Huber i Richard Roberts. ISAPS je od svojih početaka od 2001. godine okupio do ovog trenutka oko 5000 znanstvenika i više od 600 pozvanih predavača iz 75 država svijeta. Suradna institucija ISAPS-a je od 2017. godine najutjecajnija svjetska organizacija iz područja forenzike, Američka akademija za forenzičke znanosti, koja okuplja 8000 članova koji dolaze iz državnih agencija Sjedinjenih Američkih Država, uključujući FBI, Američku vojsku, državne policije, Ministarstvo pravosuđa, Državno odvjetništvo itd. Više od 15 godina partner ISAPS-u je vodeća američka klinika, Mayo klinika, o kojoj znate sve. Dakle, klinika koja prelazi proračun od 10 milijardi dolara, 63 tisuće zaposlenih i službeno prema svim kriterijima je vodeća bolnica u Sjedinjenim Američkim Državama. Zbog toga me čini neizmjerno sretnim najaviti danas 11. ISAPS, koji se u literaturi vodi kao najznačajniji znanstveni događaj u Europi 2019. godine, a moji kolege Amerikanci ga vode kao jedan od najznačajnijih svjetskih događaja 2019. godine.